Poštovani gledalci, mi nastavljamo sa rubrikom Pregled štampe, a ovoga jutra naš gost je Rade Vukićević, novinar. Gospodine Vukićeviću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, vidjeli smo na početku, možemo i o tome početi da pričamo, o predsjedničkim izborima sa drugom krugu koji se danas održava. Glasačko pravo može iskoristiti 542.154 građana naše države. Crna Gora danas bira predsjednika. Izvršni direktor CDT-a Dragan Koprivica apelovao je na MUP da omogući nesmetano funkcionisanje sajta birači.me i call centra kako bi birači mogli da provjere na kom biračkom mjestu glasaju. Medenica i Maraš i Jovanić slobodno raspolažu imovinom, više o tome na stranici 8. Zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava Valentina Pavličić za dan ocijenila građani više vjeruju Strasburu nego crnogorskim sudovima. Sigurno da je danas važan dan u Crnoj Gori. Bira se predsjednik. Nadamo se da će ovaj dan proteći u mirnoj atmosferi, da će kao i minuli izbori, da će sve proteći u najboljem redu, da policija i tužilaštvo neće imati posla. Danas je dan šutnje, međutim u Crnoj Gori se već čuti poodavno. Mnogi su ovu šutnju, ne samo ovu, nego i brojne druge čutnje, namjerno ili nenamjerno iskoristili za neke svoje, da ne kažem, bogaćenje, ali za neki svoj boljitak. O tome najbolje piše i govori gospodin Baša Brković u njegovom komentaru. Međutim, svakako je da treba da se ispoštuje današnja predizborna šutnja, da to protekne, da bi narod mogao mirno i dostojanstveno da izađe na birališta i da izabere jednog od dvojice predsjednika. Ko će dobiti poverenje naroda, ostaje da se vidi. Međutim, nažalost, pojedini predsjednici u nekim drugim državama su dobili poverenje naroda, ali to opravdanje nijesu opravdali do kraja. Dešavaju se razne stvari, ratovi, sukobi, demonstracije, protesti. Nadam se da kod nas čovjek koji dobije poverenje, da će opravdati poverenje naroda. Evo, još da napomenemo, izvršni direktor Centra za demokratsku tranziciju Dragan Koprivica o današnjem glasanju, treba nam još jedan zakonit i dosadan izborni dan. Pa jeste, mislim, stvarno ova predizborna šutnja traje već od petka u ponoć, ali kad je zakon donio, kad je propis takav, to treba ispoštovati i da upravo se tako sve odigra, da ne bude prigovora, da ne bude nekakvih priča i prigovora na glasanje, da se odmah oglase komisije, izborne komisije, ali naravno prije njih će svakako CEMI i CDT, oni će objaviti rezultate glasanja. Evo da napomenemo da nije samo u Crnoj Gori izborni dan, već u 8 evropskih država. Interesantno je da se baš u ovom danu... Izborna godina. Izborna godina, možda se kaže, da se održava izbori u 8 država, održat će se uskoro i predsjednički izbori u Turskoj, tako da je ova godina zaista u Evropi, može se reći slobodno, izborna godina. Evo, vidjeli smo također u Bugarskoj i oni imaju problema sa parlamentom u prethodne dvije godine, sada će da budu peti izbor. Pa izgleda da nije samo Crna Gora, nije samo Crna Gora problem. Nego mi izgleda samo vodimo računa o nama, pa onda vidimo kako je oko. Najviše javnost preokupina događajem u Crnoj Gori, međutim i u drugim evropskim zemljama nije baš sjajna slika što se tiče demokratije, mnogo je više priče i kritika na račun Crne Gore ili zemalja u regionu, nego što je to u drugim državama gdje je javnost slabo i obavješteno pojedinim događajima, gdje su uglavnom kritikuju druge zemlje, a ne vide stanje kako je u svojim zemljama imali, kolika je tamo demokratija i da li je tamo sloboda štampe, kako oni zagovaraju da u Crnoj Gori ili drugi zemlje u regionu nema baš slobode štampe. Ja mislim da je kod nas baš stiče slobode štampe, da je veliki broj i listova, a pogotovo portala, svakodnevno informišu građane o događanju u ovoj državi. Sad nekome se sviđa kako neka novina piše ili portal šta objavlje, međutim to je demokratija, pa narod će se odlučiti šta će da čita, koje će novine da kupi i to je to. Pomenuli ste na početku ko bude izabran za, da kažemo, šefa države, za to predsjednika države, ne samo u Crnoj Gori, nego u Evropi, to će postaviti neki geopolitički kurs.
Pa to je sigurno, međutim geopolitički kurs će se sigurno mijenjati nakon svega ovoga što se dešava u Ukrajini. Znači, mnogo toga će, neće biti kao što je bilo do sada. Rat u Ukrajini i događanja u Evropi i uopšte u svijetu se pomjeraju ka nekim drugim granicama. Šta će se sve dešavati u narednom periodu, sve zavisi od događaja u Ukrajini. U Ukrajini je čitava Evropa i Amerika krenuli su bukvalno u ratu protiv Rusije. Na što će to izaći, oni se nadaju da će da pobijede Rusiju, da Rusiju vojnu poraze, međutim ja sam uvjeren, ne samo ja, nego i mnogi stručnjaci o vojni, da do toga neće doći. Evo, vidjeli smo i Turska je, da kažemo, dozvolila Finskoj da uđe u NATO. Finska koja je do sada neutralna bila. Pa Turska je druga najjača zemlja. Dala je saglasnost da Finska uđe u NATO, ali nije za Švedsku. U Švedskoj su događale neke stvari. Mislim, to je što je ne bih da komentarišem šta se sve u javnosti, šta se sve palilo, koga su sve u Švedsku primili, kome su pružili utočište, upravo ljude proti koji Turska je pokretala postupak i tražila njihovo izručenje, i tako da zaista šta će se tu dešavati, to se ne može predvidjeti. Da se mi vratimo na lokalne teme. Policijski pretresi, nađeni birački spiskovi, kopije ličnih karata i izborni materijal. Eto, to je već početak taj, međutim, dobro što je policija tako na vrijeme intervenisala, međutim, plašiti se da danas opet ne bude nekih upada i pretresa i pronalaženja takvih stvari. To se nije dešavalo u prvom krugu. To se nije dešavalo u prvom krugu. Zašto je to tako? Zaista je to interesantno. Ono što mnogi sa pažnjom posmatraju minulih dana jeste povećan broj birača. Odjednom je 1800 birača bilo do prije nekoliko dana više u odnosu na predsjednički izbor. Što znači da će parlamentarni izbori u Crnoj Gori zaista biti sa mnogo većim brojem birača. Interesantno je da je Crna Gora jedna od država u Evropi, ako ne u svijetu, gdje je bukvalno broj ljudi u biračkim spiskama dostigao broj i prešao, ne dostigao, nego prešao broj stanovnika koji žive u ovoj državi. Zašto je to tako? Birački spiskovi nisu sređeni, nije donijet zakon. Vlast koja je u prethodne dvije godine, koja još uvijek funkcioniše vlast, nije uradila na vrijeme ono što je trebalo, da srede birački spiskovi, zato se ovo i dešava, da se broj birača u Crnoj Gori stalno povećava. Da, ako budu izbori parlamentarni 11. juna, onda se možda neće ni tada stići da se pročiste koliko su najavljivali ove prethodne dvije godine. To ne sigurno, kad nije do sada urađeno za ova dva mjeseca, nepuno dva mjeseca, to neće moći biti urađeno. A jeste teško prognozirati, da li će, ako se dese, naravno, opet napominemo, parlamentarni izbori 11. juna, da li će oni konačno popraviti situaciju, odnosno donijeti neku stabilnost u Crnoj Gori? A to je sigurno. Ja sam ubijeđen, ne samo ja, nego mnogi poznavaoci političkih prilika u Crnoj Gori, da će naredni izbori donijeti daleko stabilniju vladu i vladu i skupštinu. Da će konačno skupština moći da funkcioniše na pravi sistem, da se neće toliko dugo čekati na izbor pojedinih i sudije i drugih državnih funkcionera ustanova, da će to ići mnogo lakše, mnogo, mnogo brže i mnogo, da kažem, jedinstvenije, da će poslanici u Skupštini biti jedinstveni, da će donositi takve zakone koje odgovaraju narodu Crne Gore. Evo, pomenuli ste da smo rekorderi kada su pitanju izbori, sva situacija oko njih. Evo, iz Instituta za javno zdravlje upozorava da je Crna Gora iznad svjetskog nivoa o potrošnji alkoholnih pića. U prosjeku godišnje popijemo po 12 litara alkohola, a na našem portalu imamo još jednu vijest. Zabrinjavajući podaci o broju konzumenata duvanskih proizvoda u Crnoj Gori, više od trećine stanovništva aktivni pušači. Kad je u pitanju potrošnje alkohola, to za poznavace takvih prilika u Crnoj Gori i bojanskog života u Nikšiću, to nije nika novost. Nikšić je 70. godina bio prvi u onoj Jugoslaviji po potrošnji alkohola po glavi stanovnika. Tako da što se Crna Gora našla na 18. mjestu, nije nika čuda. U Crnoj Gori, nisam u Crnoj Gori, nego ja vjerujem i u zemljama u okruženju,
piju mladi ljudi, da kažem, od 18 pa do 65, do 70 i više godina se pije, popije se čaša, dvije, negdje i više alkohola, a onda broj oduzetih vozačkih dozvola i privedenih vozača tokom kontrole saobraćaja dovoljno govori da je u Crnoj Gori zaista velika potrošnja alkohola po broju stanovnika, ali interesantno je da sad piju i žene, ranije je bilo toga manji broj, barem ne javno, to nije se rijetko se moglo vidjeti da se u nekoj kafani ili hotelu djevojke ili žene konzumiraju alkohol, međutim to je sada postalo normalno stvar. Da, feminizam, jednakost. Jeste, tu nema nikakve bukvalno Po nekim istraživanjima i više žena konzumira cigarete nego muškarci. Pa, šta znam, ne možemo samo da kažem da je alkohol, nego da je velika potrošnja duvana u Crnoj Gori. Jer u Crnoj Gori nije samo šver cigareta pospješio potrošnju duvana, nego duvan je od uvijek se bio zaista konzumiran u Crnoj Gori. I kada nije bilo tolike količine cigareta, uvijek je duvan bio, rezani duvan, se prodavao i tako da je to nije nikako čudo što je došlo do potrošnje duvana i šta znam uslovi života i ovo drugo sve to vodi ka većoj potrošnji normalno i alkohola i duvana. Da pročitamo i vijestima naslovnici, glavna naslovnica jeste crne brojke uprave policije. 784 osobe oduzele sebi život za 7 godina, samoubistvo svaki treći dan. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije iz 2019. godine, Crna Gora se nalazila na 14. mjestu u svijetu po broju samoubistava po glavi stanovnika, a sljedeće 3 godine zabilježeni porast broja ljudi koji su sebi oduzeli život. Pa neslavan rekord, može se tako da se kaže, crni rekord, to je zaista zabrinjavajuća činjenica i podatak koji je objelodanjen, a mi smo stvarno svjedoci da se i u našem gradu u posljednjih nekoliko godina dogodio veliki broj samoubistava. Najizje period ili godina, da li je to stanje u društvu, da li je to nemaština ili bolest ili korona donijela u posljednje vrijeme veliki broj samoubistava, to o tome bi trebali da kažu nadležne institucije. To je zabrinjavajuće jer u pojedinim regionima i mladi ljudi, bukvalno da kažem učenici, se odluče na korak samoubistva, da li je to droga ili neki drugi poremećaj ili problem neki koji taj pojedinac ne može da riješi, to je zaista zaslužuje mnogo veću pažnju i mnogo veći rad institucija na rešavanju takvih problema. Evo, da vidimo još naslovnice u danu, finansijske istrage protiv bivših predsjednika Vrhovnog i Privrednog suda i nekadašnje direktorice Plantaža za sad bez rezultata. Medenica i Maraš i Jovanić slobodno raspolažu imovinom. Zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava Valentina Pavličić za dan ocijenila. Građani više vjeruju Strasburu nego crnogorskim sudovima. Ti procesi u toku, mislim, nije u redu sad to komentarisati dok se ti procesi ne završe. Ono što je činjenica, to jeste da narod u Crnoj Gori više vjeruje sudu u Strasburu nego pravosudnim organima u Crnoj Gori, a ima i razloga za to. Donesene su brojne presude koje su bile pod sumnjom i javnost je još i prije donošenja presude komentarisala otprilike kakve će te presude biti donijete i nažalost to se obistinilo. U mnogim slučajima pojedinci su bili, da kažem, oštećeni jer je upravo žalba sudu u Strasburu koja je uslijedila nakon presude pravosudnih organa u Crnoj Gori je to potvrdila da su ti ljudi bili u pravu, a njihovu istinu i njihovo dokazivanje pravde potvrdio sud u Strasburu u više slučajeva u Crnoj Gori, u predmetu radnika Radoje Dakića, onda i radnika i Crna Gora Kopa i još nekih drugih radnika koji se žali sudu u Strasburu, potvrđene su, donijete su druge presude u korist podnosilaca žalbi. Evo, i da pročitamo da je tužilaštvo se žalilo na oslobađajuću presudu za šverc 1,2 tone kokaina. Više državno tužilaštvo izjavilo je žalbu na oslobađajuću presudu Budimiru i Marini Krstović zbog optužbe za šverc 1,2 tone kokaina. Žalba je predata apelacionom sudu, saopšteno je za portal RTCG u višem tužilaštvu.
Pa znate kako policija završi svoj posao, podnese prijavu, tužilaštvo, sud u tim prijavama i toj dokumentaciji koji podnese tužilaštvo i policija ne nađe dovoljno dokaza da te ljude osudi, normalno oni se nađu na slobodi, nije to prvi put, u slučaju, bio je tu i slučaj Kalić i još drugih primjera imam u Crnoj Gori gdje je policija i tužilaštvo su donijeli presude, podnijeli prijave, krivične prijave, međutim sud je drugačije preinačio, pa evo u Srbiji slučaj oko Šarića, to već na 12 godina, 13 godina traje taj sudski proces, još to nije okončano, viši sud, onda apelacioni sud, čovjek izađe i puštaje ga na slobodu, stvaranje kućni pritvor, pa ga ponovo vrate, zaista je to jedna sudanija, ne samo u Crnoj Gori, nego u regionu su neke stvari dešavaju koje ne bi smjeli. Evo i da počitamo još jednu naslovnicu. Unutrašnja kontrola u februaru utvrdila propuste u postupanjima policijskih službenika, četvorica policajaca pod lupom tužilaštva. A interesantno je da javnost vidi šta rade pojedini policajci, kakva je njihova tortura, pogotovo pošto sad u posljednjih godina kamere su suda prisutne, sve se to zabilježi, međutim ti nadležni u policijskoj upravi, oni to ne vide ili neće da vide i te ljude, ne samo što ne suspendu, nego te ljude oni odmah rasporede na neke druge radne zadatke. Pa imam primjera u Nikšiću, policajac koji je imao značku, koji je imao broj, koji se znao koji je u oči, Veliši Kadić, novinar Večernjih novosti, sasuo biber sprej, nije odgovarao. A ne da ni suspendu, ni nastavi dalje da radi. Nije samo, još je bilo takvih slučajeva, ali to, šta se to dešava zaista i ove smjene u policiji i ova događanja, to već pokazuje da je već poodavno u policiji trebalo da dođe do rešavanja mnogih problema koji tek izgleda ovih dana, izlaze na vidjelo ili još nisu izašli, jer kako reče ministar policije Adžić, da još ima stotinak radnika na koje oni mogu da upru prstom, ali još nemaju dovoljno dokaza da bi ih makli sa posla, a sa posla je donijeti, ne mogu ih maći, jer donijeti takav zakon, kakav je to zakon donijeti, da traje suspendija, ta suspendija traje godinama i čovjek prima platu, ne radi, nađe sebi drugi posao, tako rešavanje problema u policiji zaista je čudno. Onda imamo još mnogo posla koja god vlada da dođe. U vijestima imamo naslovnicu: bivše diplomate kriju imovinu i zaradu. Agencija za sprečavanje korupcije pokrenula je postupke protiv troje bivših diplomata Miodraga Vlahovića, Ferhata Dinoše i Vere Kuliš, a prijava je mimoišla i Aleksandra Erakovića jer su propustili rok. Zaista bi bio dugačak spisak da je agencija pokrenula postupak protiv onih koji kriju bankovne račune i koji imaju pozamašne svote novca na tim računima. Zašto oni kriju to, oni najbolje znaju, jer se sigurno bi se narod pitao odakle njima pare, odakle novac pojedinim ljudima da drže na računima, ako se zna da njihova primanja nisu bila tolika koliko oni imaju na računima. To se dešava u Crnoj Gori posljednjih godina, ali to se nije moglo dešavati u vremenu one nekadašnje Jugoslavije. U Nikšiću je bilo, sredinom 70. godina je bilo više od 180 miliona evra. Oni su tačno se znalo, ti ljudi koji su milioneri, koji su taj novac zaradili radom, koji nijesu otvorali po dvije, tri firme i koji nijesu mogli da izbjegnu plaćanje poreza. Sad se to uglavnom masovno radi, izbjegava se plaćanje poreza, država je omogućila da taj porez plaće u rate, ako sjećate da je u Crnoj Gori, onda i u Nikšiću ovdje, kada je 80. godina bila akcija imaš kuću, vrati stan, bilo ljudi koji su zaista u neposrednoj blizini grada, onda 3-4 km imali svoje kuće, dobili su stanove, neki broj, jedan mali broj je vratio, međutim ni ta akcija nije završena kako je trebalo. Danas u Crnoj Gori pojedinci imaju po nekoliko stanova, poslovnih prostora i ta agencija za sprečavanje korupcije, to je zaista trebala mnogo, mnogo više da se uradi tu, da bi se zaista došlo do čistih računa i da narod zna odakle pojedincima milionske svote novca. Kako je došlo do tih, no nadam se da će ovaj zakon koji je u pripremi riješiti mnoga pitanja u toj oblasti. Gospodine Vukićeviću, ne moramo komentarisati ovu naslovnicu, to valjalo bi pročitati radi gledalaca.
Prema podacima Privrednog suda zabilježen pad broja pokrenutih stečajnih postupaka u odnosu na isti period prošle godine. U prva tri mjeseca propala 94 preduzeća. Pa stečaj i stečajno predsjednik Privrednog suda i o stečajnim upravnicima već se razgovara, vode se neki postupci, ne bih to dokumentarišen dok se to... Jasno, zato sam i rekao, to čisto radi gledalaca da... Skupština utorak glasa o četvrtom sudiji, bojkoti, izgovor za krnji ustavni sud, za napredak u pristupanju Evropske unije, svi politički akteri moraju podržati stabilnost i funkcionalnost demokratskih institucija, poručili su iz Evropske komisije. Ove preporuke konstantno dobijamo, tako da je to... To je još jedan dokaz da je pojedinim političkim partijama interes da izabere svog kandidata, onog čovjeka za kojeg oni misle da će njima pomoći pri donošenju nekih važnih odluka. Sad kažu, i ako se bude glasalo nekim odlukama, da će to biti 3-3, tako da opet će doći do blokade Ustavnog suda, trebalo bi to konačno da se riješi taj problem i da se izabere i taj četvrti sudija. Zašto on je izabran? Javnost najbolje zna čiji poslanici nijesu digli ruku, nijesu htjeli da daju poverenje tom čovjeku. Evo još da pročitamo dešavanje u regionu. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio da bi realizacija plana vlade privremenih prištinskih institucija značila da oni žele eskalaciju sukoba. Nema sporazuma ako Priština primjeni strategiju odbrane. Vlada privremenih prištinskih institucija usvojila je novu strategiju odbrane koja predviđa da takozvane kosovske snage budu raspoređene na teritoriji cijelog Kosova i Metohije, uključujući sjever. Predsjednik Srbije, gospodine Vučić, i vlada Srbije čine sve da dođe do stabilnog mira na Kosovo i da profunkcioniše zakon koji je donijet, u stvari taj sporazum o zajednici srpskih opština. Međutim, Priština i njeno rukovodstvo, oni čine sve da tog sporazuma ne dođe, da se to ne realizuje, svakodnevni napad i paljanje imovine Srba dovoljno govori da je još uvijek tamo teško uspostaviti dobru saradnju između vlasti na Kosovu i zajednice srpskih opština. Ono što je interesantno da je tamo i KFOR i tamo je veliki broj pripadnika NATO snaga, međutim sve to pored njih prolaziti i napadi, to oni bukvalno to i ne vide tamo što se dešava, kao što nisu ni vidjeli 2004. godine kada je napravljen pogrom na Kosovu, kada je hiljade ljudi sa Kosova, oko 2000 ljudi pobjeglo, a desetine ubijeno, spaljeni crkvi i manastiri. KFOR je bio tamo, bila je jake snage NATO, međutim ta njihova intervencija je bila vrlo slaba. Plašiti se da bi sada, ako bi došlo do toga, NATO ne bi stao na pravu stranu, nego da spriječi sukob i eskalaciju sukoba kojemu Priština teži po svaku cijenu. O tome najbolje govori podatak da oni formiraju svoju vojsku, da ih naoružavaju iz zemlje Zapadne Evrope, prije svega Njemačka. Zaista to je podatak koji brine ne samo ljudi u Srbiji, nego čitav region. Evo i samo da počitamo povezano s ovom vijestju. Predsjednik odbora Skupštine Srbije za Kosovo i Metohije Milovan Drecun izjavio: Srbi na sjeveru Kosova i Metohije ne treba da očekuju konfiskaciju vozila. U Prištini ne pokazuju političku volju da se riješi problem sa tablicama. Evo još jedan. To njima uporno i sad iz Europe je stigla poziv i opomena i podsjećanje da nema dana do kada važi registracija ili zamjena tablica. Međutim, u Prištini dalje nastavljaju po svome, pale auta, zaustavljaju, maltratiraju ljude. Eto, gospodine Vukićeviću, da danas prođe i ovaj drugi krug predsjedničkih izbora, nadamo se, kao i prije dvije nedelje. Vama hvala još jednom što ste bili gost ovdje. Hvala i vama. Svako dobro.